Prošle sezone smo vidjeli scene da nakon pika ode pas na stranu krilnom igraču koji ne pogleda koš, nego je vrati nazad. To su scene koje nećemo više gledati. Duška nije dočekala ekipa po njegovom ukusu, ali je užurbano gradi, a jedan od bitnijih delova slagalice biće Rokas Gidraitis. Litvansko krilo rođeno je 16. augusta 1992. godine u malom mestu zapadno od Vilnusa i Kaunasa po imenu Taurege. Krenuo je malim koracima, nije za njega bilo mesta iz prve u nekoj većoj litvanskoj ekipi, ali postepeno je gradio sebe od 2010. i prvog ugovora do 2015. kada je pažnju privlačio Lietuvos Rytasu. Rytas je bio Eurocup tim u tom momentu, a on kao 23-godišnjak je dobio sporednu ulogu u timu. Ipak, partijama u drugoj sezoni zaslužio je poverenje trenera, pre svega pažnju je privukao fantastičan šutem s polja, zbog čega je bio nagrađen ulogom startera. Kada neko vreme provedeš u ekipi i uloga ti postepeno raste, zainteresuju se i drugi timovi i upravo jedan od njih je bila Alba iz Berlina. Tamo je prve sezone igrao Eurocup, a već naredne Euroligu, i malo je reći da je u toj tranziciji iz jake u najjače takmičenje oduševio. Izvanredna sezona sa 14 poena u prosjeku i šutem s polja od 40% ne viđa se često, pogotovo ne iz onih, od onih igrača koji idu iz manjeg u veće takmičenje. Baskonija je odmah reagovala i regrutovala ga na 3 godine, ako ćemo preciznije da se izrazimo, Duško Ivanović ga je regrutovao i doveo u španski tim i nije pogrešio, bio je njegov čovjek od poverenja i neko ko pravi haos protivničkim odbranama. Po odlasku Duška u posljednjoj sezoni Gidraitisovog ugovora sa Baskonijom uloga mu je opala, kao i minutaža, što je u nekoj meri uticalo na njegovu odluku da dođe u Crvenu zvezdu upravo kod trenera koji mu je verovatno dao i najviše u njegovoj karijeri. Ako saberete i oduzmete Rokasovu karijeru, imate jednog od najkonstantnijih igrača sa pozicije krila u Evropi, koji bez obzira na protivnika i minute dostavlja uvek, a upravo je takav igrač prethodne godine falio Zvezdi. Rokas je visoko kruglo 2 metra, bez patika i koji centimetar više sa njima. Težak je 90 kg, prema nekim informacijama koje sam iskopao ima raspon ruku od 205 cm, što je sasvim solidno za njegovu visinu i poziciju, u smislu da nije malo, a nije ni sad neko čudo prirode. Vertikalni skok iz mesta mu je oko 61 cm, iz skoka 77 cm. Kada gledate fiziku, reč je o jednom prosječnom telu za evroligaške neke standarde. Nije najeksplozivniji, nije najbrži, niti ima najbrže promjene pravca, ništa slično. Jednostavno reč je o nekom gornjem proseku igrača. Ipak, ono što je kod njega na izrazito visokom nivou su neke kognitivne sposobnosti, kao izuzetan sportski karakter. Ako obratite pažnju na njegov govor tela, ne bavi se previše nekim razgovorom sa sudijama, ne zanima ga neki kontakt, niti da iznudi faul. Ako je namerio da da koš, sav fokus mu je na tome. Ima dobru moć prilagođavanja momentu, pa u zavisnosti od odbrane reaguje pravovremeno i također dobre je agilnosti i kontrole ekstremiteta, pa ga telo ne remeti da svoje ideje sprovede u delo pravovremeno. Kako jedan igrač sa ovakvom atletikom tako dugo dobija poverenje i poziciju startera u najjačem evropskom takmičenju, pitate se. Prosto, školovan je košarkaš i ima fantastične osnove i kako napadački, tako i odbrambene navike. Što se tiče napada, njegova uloga se često svodi na to da se kreće od lopte kroz blokove i tako otvara poziciju za sebe. To radi izvanredno. Jedan od najboljih u Euroligi bez ikakve sumnje. Ulazak u blok mu je blizak, dok je izlazak brz i tu može da ide i u uskim i u širokim kružnim kretnjama koje mu omogućavaju da ostvari dobru poziciju za prijem lopte. Vrhunski čita kako ga odbrana čuva, da li ispod bloka kada onda ide na flare ka 3 poena gde ostaje sam na šutu ili iznudi preuzimanje. Ili ga čuvaju preko bloka kada on ode na curl ka košu i tu može da završava u visokim procentima kako floaterima tako i polaganjem. Njegove kretnje od lopte, ako je akcija nacrtana za njega, gotovo nikada ne prestaju. Čak i odbrana da uspe da se pozicionira ispred njega, odnosno između njega i lopte i na taj način spriječi neko inicijalno dodavanje, on će uspjeti vrhunski da uvali telo i katuje ka košu gde uglavnom ostaje sam. Sve ovo može zaista fantastično da funkcioniše, pogotovo kada se u obzir uzme da bi naredne sezone Zvezda imala petorke koje mogu da igraju 5 out košarku gde će reket biti u potpunosti prazan i njemu će ostati toliko prostora da bez veće neke smetnje pogađa. Ako ipak odbrana recimo na tom nekom prodoru preuzme, sa visokim procentom šutira i preko ruke, ali odlično zna da prepozna kada treba da prosledi loptu nekom saigraču na polju. Sama kreacija mu nije na nekom izrazitom nivou, ali je dovoljno razvijena da ne gubi lopte jeftino. Početkom svoje karijere imao je te neke epizode kada je pokušavao da se razvije u nekom smeru sekundarnog nekog playmakera, ali to nije prošlo očekivano. Gubio je previše lopti bez nekog značajnog benefita, tako da se usavršio u nekom drugom smeru. Što se tiče spomenutog šuta, uglavnom šutira iz kretnje po prijemu lopte van balansa,
odnosno ono što je za nas van balansa, a za njega je svakako to dobro istreniran šut. Naravno, iz mesta mu je procenat bolji, kada ostane sam, rijetko se desi da promaši. Može da šutne iz driblinga, tako da je reč o zaista svestranom šuteru. Znala je prethodnih sezona Zvezda da strada od njegovih šuteva, pamte navijači to vrlo dobro. Loptu izbacuje veoma brzo, visoko sa glave, jako ga je teško blokirati. Zaista je reč o pouzdanom košarkašu, za koga znate šta može da vam dostavi i to će vam uglavnom i dostaviti. Da ne pričam puno o procentima, samo ću izneti da mu je karijerno šut na 39% za 3 poena, dok je u španskoj ligi, koja zna da bude i brža od Evrolige, šutirao 45% u protekloj sezoni. Defanzivno, Rokas nije neki izrazito dobar igrač, ali nije ni ono što se kaže rupa. Atletiku sam obradio, pa nema potrebe da ponavljam, jasno vam je. Prosto fizički gledano neće moći da ostvari neku prednost protiv kombo igrača na poziciji 3-4. Rokas je baš ono čisto krilo i kada bih morao da ga stavim na neku drugu poziciju, to bi pre bila pozicija beka šutera nego krilnog centra. Primjera radi, u borbi sa Kalinićem iz nekih utakmica koje sam gledao od prošle sezone, vidjelo se da duel ne može da izdrži i kada god bi ovaj otišao na niski post da zida leđima, Rokas je tražio neke alternativne načine da ga sačuva. Primjera radi, pozicionirao bi se u tim situacijama ispred njega, tako da jedina opcija da se lopta spusti dole bude taj neki lob pas. I to mu nije uvek uspevalo. Dakle, jasno je o čemu govorim, protiv fizički dominantnijih krila i generalno fizički dominantnijih igrača može postojati blagi problem. Ipak, kao što rekoh, Rokas nije rupa u odbrani ni u jednom jedinom smislu. Vrhunski zna da se pozicionira kako od lopte tako i na lopti i neće vetrovi duvati pored njega. Koncentracija mu je na izuzetnom nivou i često ima bolju anticipaciju od svojih visokih igrača pa zna da iskoči na strani pomoći kada se neko drugi uspava. Vrlo je inteligentan košarkaš u odbrani, prosto morao je da razvija taj intelekt kako bi opstao i uspjelo mu je. Što se tiče neke 1 na 1 odbrane s polja, kada ga protivnik napada licem, radi je sasvim pristojno, neće se često dešavati da ispadne i da se zaboravi. Doduše, kao i za prethodne igrače koje sam analizirao, isto važi i za Rokas. Vidjet ćemo kakva je defanzivna filozofija i kakva će defanzivna filozofija biti u Zvezdi naredne sezone, s obzirom da je roster kompletno drugačiji. Gidraitisa smatram izrazito kvalitetnim krilom i bez većeg problema bi ga svrstao, ako ne u 5, onda u 10 najboljih u Evropi. Trenutno ima 30 godina, za manje od mjesec dana puni 31 i sa godinama biva sve efikasniji i zreliji. Bitno je napomenuti da je Rokasov otac ne samo igračka legenda litvanskog prvoligaša, već i aktivni trener i nema nikakve sumnje da je on imao ogroman uticaj na igrački rast i razvoj svoga sina. Nije ni čudo što je Rokas izrastao u zaista jednog školovanog košarkaša. Što se tiče neke uloge u timu Zvezde, Rokas bi trebao da bude starter i glavni na toj poziciji i kada celokupno pogledate, Zvezdinu poziciju krila bi poželjeli mnogi evroligaši iz vrha. Kombinacija Rokasa, Hange i Lazarevića ili Lazića deluje izuzetno, izuzetno ubitačno. To bi bilo to što se tiče analize Rokasa Gidraitisa. Šta vi mislite o ovom igraču i ovoj analizi, pišite dole u sekciji za komentare, nemojte da zaboravite, ostavite like, prijavite se na Admiral Bet YouTube kanal, lupite zvonce da vam stižu obaveštenja, a mi se vidimo u nekom od narednih klipova. Ćao!